Mi smo zadužili naše preduzeće za izgradnju, za planiranje, da napravi nacrt projektnog zadatka, da taj projektni zadatak definišemo i da uz podršku Ministarstva kulture koji smo dobili i ugovor već potpisali na 4 miliona dinara uz naš doprinos, konačno uradimo kompletnu projektnu dokumentaciju. Za sada postoje nekoliko dilema šta raditi sa krovnom konstrukcijom, da li tu staviti jednostavno krov, da li ostaviti ravan krov ili izvršiti nadogradnju. To je jedna od dilema koje ćemo morati brzo da rešimo, kao i dilema šta raditi sa podrumskim prostorijama koji imaju problema sa vodom i kanalizacijom, sa nekim neusaglašenostima kada su velike padavine u pitanju, da li tamo omogućiti dešavanje nekih aktivnosti, obnova kuglana i tako dalje. I to su neke stvari koje vrlo brzo treba da rešimo.